U završnoj su fazi pripreme za ovogodišnji međunarodni sajam poljoprivrede, lova i ribolova Interagro, kažu organizatori. Interagro će po 22. put objedini biti najbolja prilika da svoju proizvodnju, radi rezultate, predstave brojni izlagači iz zemlje i okruženja, te da se kroz trodnevne susrete sklope i kvalitetni poslovni ugovori. Sajam se održava na prostoru Agrotržnog centra Akapije, otvara 19. i koje će biti otvorene za posjetioce sve do 21. septembra. Očekuje se ovoga puta više od 300 izlagača. Vrijedno se uz podršku vlade Srpske radilo na poboljšanju uslova kako na unutrašnjem, tako i na vanjskom izlagačkom prostoru sajma, pa izlagači i posjetioci ove godine očekuje daleko bolji i prijatni ambijent. Veliko interesovanje, možemo već sad konstatovati da je skoro 100% popunjenost kako unutrašnjeg prostora, tako i vanjskog prostora. Možemo da kažemo, sa zadovoljstvom možemo da kažemo da je ove godine zemlja partner Republika Srbija, što nam je izuzetno drago. Partneri, tradicionalno partneri ovogodišnje sajma su Vlada Republike Srpske, Ministarstvo poljoprivrede i šumarstva i Agrarni fond gradske uprave. Možemo da kažemo da je ove godine zaista jedna izuzetna pomoć od strane Vlade Republike Srpske koja je nam bila i neophodna zbog organizacioni podizanja sajma na organizacioni nivou i na tehničkom nivou i za to je zaista trebalo velika sredstva. Ti radovi su u toku i u završnoj su fazi i očekujemo da ćemo dočekati naše izlagače spremni. Možemo da kažemo da je već sad preko 300 izlagača prijavljeno kako na unutrašnjem prostoru, tako i na vanjskim i da kažemo da na jednom potpuno modernizovanom izlagačkom prostoru moramo reći da je unutrašnji prostor klimatizovan, da smo vanjski prostor uredili, da radimo hodne staze i da smo neku organizaciju šemu novu sajma uredili, tako da ove godine imamo ulicu cvijeća i hortikulture, ulicu meda, proizvoda od meda i opreme za pčelarstvo, deo koji je predviđen za malu i sitnu mehanizaciju, dakle, a onaj drugi deo je velika poljoprivredna mehanizacija. Ukupan izlagački prostor je negdje oko 14.500, od toga oko 2.500 unutrašnjih prostora i oko 12.000 vanjskog prostora. Važno je ovdje napomenuti da smo prošle godine negdje imali oko 4.000 vanjskog prostora, izlagačkog prostora za poljoprivrednu mehanizaciju. Ove godine je to skoro 12.000, što je oko 3 puta veća površina. Dakle, imamo veliku zainteresovanost izlagača poljoprivredne mehanizacije i s tim u vezi mi činimo sve da naše izlagače dočekamo spremni i da im pružimo najbolje uslove. Ova smotra agrobiznisa u Semberiju iz godine u godinu privlači sve veći broj posjetilaca iz svih krajeva BiH, Srpske, zemalja regiona, ali i inostranstva. Ima Interagro tradicionalno jaku sponzorsku podršku, jer društveno odgovorne kompanije brinu da oni posjetioci kojima se posreći to što su kupili ulaznicu i došli na ovaj sajam, postanu i vlasnici vrijednih nagrada, a mnoge od njih upravo dolaze iz svijeta moderne poljoprivredne mehanizacije, za koju vlada najveće interesovanje i na poljoprivrednim gazdinstvima. Cijene ulaznice su 5 km pojedinačne, 3 marke kolektivne. Naravno, važno je napomenuti da za ovogodišnji sajam naš generalni sponsor je Kite BH, zlatni sponsor su Simpex B i Agrotech i imamo još prijatelja sajma i darodavaca za nagradu igru i ono što je za naše posjetioce veoma važno, imat ćemo kao i prošle godine veoma vrijedne nagrade za posjetioce. Očekujemo veliki broj posjetilaca i ovim prilikom ih pozivam da dođu da vide sve ono što smo pripremili, a prateći njihove zahtjeve i trendove u oblasti agrara. U svakom smislu Interagro će ove godine izgledati potpuno drugačije, a da bi tako bilo, na vrijeme je u organizacionom smislu urađeno mnogo toga. Sve kako bi ova smotra u našem gradu mogla da se približi nivou organizacije najveće smotre agrobiznisa u jugoistočnoj Europi, Novosadskom sajmu poljoprivrede. Višedecenijski partner Interagra je Privredna komora Vojvodine. Mi smo u svojoj organizaciji sklopili prijateljske i partnerske odnose sa većim od nas, a to su poljoprivredni sajam u Novom Sadu, poljoprivredni sajam u Bjelovaru i od njih crpimo neke ideje kako da osavremenimo naš sajam.
Novine iz svijeta agrobiznisa prezentovat će Interagro. Posjetioci sajma imat će priliku da pogledaju eksponate poljoprivrednih mašina i radne mehanizacije na otvorenom sajamskom prostoru. Neizostavna je i bogata ponuda sjemenskog i sadnog materijala, hrane i pića, meda i ljekovitog bilja, sredstava za zaštitu i uzgoj bilja, stočne hrane i mineralnih đubriva uz promociju lova i ribolova. Na dan otvaranja sajma objedini će biti najviše zvanice iza Srpske i Srbije. Poruka ovogodišnjeg sajma je: zemlja se brani, jer hrani kao majka.